Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko izjavio je da je zatvorio granicu Republike zbog epidemiološke situacije. Aleksandar Lukašenko je naglasio da je doneta odluka privremena i nije politički obojena. Navedeno je na sednici o merama za borbu protiv širenja virusa korona. Šef države je naglasio da je glavno bogatstvo zemlje zdravlje i život građana, dok se epidemiološka situacija u svetu kreće najnegativnijim scenarijom. Ne mislim na rekordne cifre infekcije u većini evropskih država, čak ni na zatvaranja u nekim državama. Očigledno će ekonomska šteta biti ozbiljna, ali o tome sad ne treba misliti, naglasio je Lukašenko. Podsjetimo, Minsk je 29. oktobra ograničio ulazak u zemlju kopnenim putem određenih kategorija fizičkih lica iz Litvanije, Letonije, Poljske i Ukrajine. Podsjetimo, od 9. augusta u Belorusiji se održavaju masovni protesti opozicije koja ne priznaje reizbor Aleksandra Lukašenka na mestu predsjednika Republike.